بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقائنا الجديد في مادتنا الجديدة العقيدة الإسلامية. Dobrodošli u naš novi predmet i naš novi čas za ovaj novi predmet, islamsko vjerovanje, koji je drugi po redu iz ovog predmeta, ovaj čas. Prošlog puta smo napravili jedan manji uvod i govorili smo o specifičnostima islamskog vjerovanja i govorili smo o plodovima islamskog vjerovanja. Tako da nadamo se da je to neko poslušao makar 2-3 put i da je počeo pisati ove tabele. Sve smo preveli, znači nije ništa komplikovano. I tako se uzgred vježba arapski jezik, čak i onaj koji je totalni početnik. Danas ćemo nastaviti dalje. Znači, govorit ćemo o temeljima islamske akide. Temelji islamske akide se mogu svesti na 6 spomenutih u Džibrilovom hadisu. Men tu'mine billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir وَتُؤْمِنَ بِالْقَدَرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ. Također, spomenuto u ajetima mnogim, između ostalog وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ إلى آخره. Dakle, istinska bogobojaznost i istinska albir, istinska prava djela se temelje na ovih 5, to jest 6 stvari. Kader je ogranak imana u Allaha. Ogranak imana u Allah subhanahu wa ta'ala. Tako da u ovom ajetu se kader vraća na iman u Allaha. Kako je ogranak? Tako što smo na prvom dersu govorili da se sve vraća, mislim ne na ovom predmetu, nego na univerzalnim pravilima, da se sve vraća na halq i amr, Allahovo stvaranje, Allahovo uređenje. Pa iman u Allaha iziskuje iman u to da Allah sve uređuje i kosmičko-kaderski i šerijatski. Znači da Allah subhanahu wa ta'ala pripada svo uređenje. Kosmičko-kadersko i šerijatsko. A iman u kader je upravo Allahovo kosmičko-kadersko uređenje čitavog stvorenog svijeta. Također, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Men yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida." Či ko učini kufr u Allaha, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike, sudnji dan, daleko je zalutao. Dakle, ovo je znači nešto što svi znaju. Lijepo je da se ovako nacrta, da se ima pregled, jer čitava akida je posle razgranata iz ovoga. Čitava akida je razgranata iz ovih 6 stvari. Znači, iman u Allaha se posle grana na iman u njegov rububijet, a dio rububijeta je iman u qadar. Znači, dio imana u rububijeta je iman u qadar, ali je posebno izdvojen zbog njegove velike bitnosti. Znači, to je dio imana u Allahov rububijet. Dakle, u Allahovo uređivanje svega. Također, iz imana u knjige jeste iman u Kur'an kao posljednju knjigu, kao Allahovu knjigu i sve ono što se veže za mesele vezane za Kur'an. Iz imanu poslanike znamo da su to ti navedeni poslanici i oni za koje ne znamo, i proističe iz imanu poslanike vjerovanje u sve ono sa čim su došli. Također iman u sudnji dan, on podrazumijeva i obuhvata sve od onoga nakon smrti pa nadalje. Sve ono što nastaje nakon smrti, što se događa nakon smrti, obuhvata bil yawmil akhir. Pa imamo al-qiyamatu as-sughra wal qiyamatu al-kubra. Al-qiyamatu as-sughra jeste mali kijamet ili smrt, to je sudnji dan svakog od nas. A al-qiyamatu al-kubra ili veliki sudnji dan, to je onaj pravi glavni sudnji dan koji će biti za sve. Tako da sve oblasti u akidi su razgranate za ovih 6, to jest 5 stvari. Znači, ako kader ubacimo u imanu Allaha, a on stvari jeste dio toga, onda je tu 5 stvari. Dakle, sve teme koje se tiču akide granuju se iz ovih 5 stvari.
To treba lijepo nacrtati, posle nacrtati razgranavanje svih od ovih 5 stvari. Šta obuhvata iman u Allah subhanahu wa ta'ala? Iman u Allah obuhvata li'tiqadu al-jazimu, znači čvrsto ubjeđenje u sljedeće stvari. Bi wujudihi wa rububiyatihi annahu rabbu kulli shay. Znači njegovo postojanje, njegovo gospodarenje svime, njegovo stvaranje i uređivanje svega. Annahu al-mustahiqqu lil-ibade wahdahu. Da samo on taj koji smije biti obožavan. Samo je on taj koji zaslužuje biti obožavan. Annahu muttasif bi sifati al-kamal al-munazzah an sifati al-nuqs. Da je opisan, to jest da ima apsolutno savršena svojstva i da je čist od svih mahana i manjkavosti. Što je u stvari definicija nužno postojećeg apsolutno savršenog gospodara subhanahu wa ta'ala. Sad jedan domaći zadatak. Ma hiya al-athar lil-imani billahi ta'ala ala al-fard wal-mujtama'. Koji su plodovi vjerovanja u Allah subhanahu wa ta'ala na pojedinca, individue i na čitavo društvo. Eto, to neka bude neki mali domaći zadatak. Možete se pošalje i na privatne. Dakle, iman u Allah obuhvata ove stvari. To je minimum. Sad, postoji minimuma bez kojeg nema islama i postoji minimum u smislu bez njega čovjek može postati musliman, ali teško da može ostati musliman. Da ponovo. Postoji minimum bez kojeg čovjek ne može uopšte biti ni postati musliman. Znači, čije neznanje nevjerstvo samo po sebi. Čije neznanje je nevjerstvo samo po sebi. A kamo da bude opravdanje? To bi onda bilo da je kufr, opravdanje za kufr. Znači neke stvari su u ovim deradžama ili stepenima imana minimum, znači onaj cenzus koji moraš da pređi da bi bio musliman. I imaju stvari koje su također minimum, ali bez kojih možeš postati musliman. Međutim, nakon što saznaš pa ih zanegiraš, opet izlaziš iz vjere. Kada je u pitanju iman u Allahu rububijet, šta je to minimum? Možete zapisati ko ćete, može kasnije ko će da ponovo sluša. Minimum jeste ono što nazivaju al-imanu al-muđmelu billahi ta'ala. Šta je al-iman muđmel? Ili sažeto, uopšteno, osnovno vjerovanje u Allah subhanahu wa ta'ala obuhvata. Pod 1. Vjerovanje u Allahovu jedinstvenost u gospodarstvu, gospodarenju. Što znači da vjeruje da je samo Allah subhanahu wa ta'ala istinski stvoritelj svega. To jest da samo on stvara niz čega. Dok stvorenja stvaraju po znacima navoda u smislu da ono što je stvoreno mijenjaju iz jedne u drugu formu, opet pri tome se pokoravajući kosmičkim kaderskim zakonima koje Allah postavi. Zatim, da samo Allah istinski posjeduje sve i da samo on upravlja svime u apsolutnom smislu i da niko bez njegovog izvona ne može izaći ni iz jednog njegovog zakona, niti iko može izaći iz njegovog upravljanja uopšte. Dakle, to je minimuma vjerovanja u rububijet, a to je tevhidullahi fi rububijetihi ej fi halqihi wa mulkihi wa tadbirihi. Fi halqihi, u njegovom stvaranju, mulkihi, u njegovom posjedovanju svega, wa tadbirihi, u njegovom uređivanju svega. Bez ovog minimuma čovjek ne može da postane musliman. I tu ne samo da neznanje nije opravdanje. To je neznanje kufr samo po sebi. To je neznanje ono što te izvodi iz vjere automatski. Znači, ovo je taj minimum bez kojeg čovjek ne može biti musliman. Šta to znači? To znači da onaj koji ne vjeruje ili sumnja u to, znači u osnovu da Allah stvoritelj svega
istinski stvoritelj, da samo on stvara ni iz čega i da niko ne može izaći iz njegove vlasti. A samo on istinski posjeduje sve. Znači, al-mulk, al-halq wal-mulk, je da samo on upravlja svime u apsolutnom smislu. Šta to znači? Da niko ne može da izađe iz Allahovog upravljanja pa da kaže Allah sa mnom, mnome ne upravlja i ne može da upravlja. Taj, znači, izašao sam iz Allahovog upravljanja, to jest iz njegovih kosmičkih zakona, u širem smislu tih zakona, znači bez njegovog izuna. Jer ti ako bi s njegovim izunom izašao, to bi opet bilo u okviru njegovog upravljanja. Međutim, ovdje naravno govorimo o onome ko bi ustvrdio da je van Allahovog dometa. Van dometa Allahovi zakona, Allahovog upravljanja. Znači, osnovu toga, neko sumnja ili ne zna osnovu Allahovog gospodarenja, što sadrži osnovu Allahovog stvaranja svega. Što je to osnova Allahovog stvaranja svega? To znači da je samo on taj koji stvara ni iz čega. I da je sve što postoji u okviru njegovog stvaranja. Znači, samo je on taj koji stvara ni iz čega i ne postoji nešto što je stvorio neko drugi neovisno od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ko bi rekao da je neko nešto stvorio neovisno od Allaha, taj je mušrik u rububijetu. Naravno, bez opravdavanja neznanjem. Tu čak i ništa opravdavanja neznanjem u nekim vrstama širka, kažu u ovome se ne opravdava niko. U ovome, u rububijetu ili osnovi rububijeta se ne opravdava niko. Čak i kod onih koji opravdavaju neznanje. To jest koji ne tekfiraju koliko neko nešto ne zna. Kažu u rububijetu, znači u minimumu ovome koje navodimo, niko nema opravdanja. I nekoliko knjiga koje brane onaj stav da se opravdava neznanjem, kažu, ali kad je rububijet u pitanju, onda itd. Znači, napominju tu stvar. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala stvoritelj svega, istinski, znači u smislu da samo Allah stvara ni iz čega i da niko ne može da stvori bez Allahovog izuna ništa. Niko ne može da stvori ni iz čega ništa. Niti može da iz nečega prebaci nešto u nešto bez Allahovog izuna, to jest van Allahovih svih kosmičkih zakona. Niti iko može da posjeduje nešto što Allah ne posjeduje. Znači sve je u okviru Allahovog posjedovanja. Allah sve posjeduje, sve što postoji. Ne može ko da kaže ja sam izašao iz Allahovog posjedstva. Allah ne upravlja mnome, niti me posjeduje. On bi bio mušrik automatski. Automatski. Tilqaijan. Dakle, vjerovanje da samo Allah istinski stvoritelj svega, to je samo on stvara ni iz čega i niko ne stvara osim u okviru njegovih kosmičkih zakona. To se opet vraća na ovo treće, a to je njegovo uređivanje. Da samo on istinski posjeduje sve i da on istinski upravlja svime. To je sve što postoji je u okviru njegovog upravljanja. Niko ne može da kaže Allah mnome ne upravlja. To jest ja sam totalno on Allahovi zakona. Ne da kaže ja sam pobjedio ove dunjaluške. To jest ja sam, možda čovjek pomisli nešto nerealno. U smislu da nešto opiše izlaskom iz kosmičkih zakona. Ne. Iz Allahovih kosmičkih zakona ne izlaze ni poslanici dok čine muadžize, jer to je Allahovim izunom. Jer i to su u okviru Allahovog određivanja i drugih kosmičkih zakona, kosmičko-kadarskih zakona, kojima Allah subhanahu wa ta'ala upravlja svime. Kao što smo nagovorili u prvom predavanju, u prvom času, vezano, to jest iz predmeta univerzalna pravila, uvijek iznad svakog zakona ima drugi zakon. Ne iznad svakog, ali iznad zakona ima određenih imaju drugi zakoni. I ništa ne izlazi iz Allahovog uređivanja svega što postoji u širem smislu. Allahovih kosmičko-kaderskih zakona u širem smislu toga. Znači kosmičko-kaderski zakone koji obuhvataju dunjaluk i ahiret i vidljivi i nevidljivi svijet. Pa smo naveli primjer tamo
da čak i kad čini čovjek muadžizu, odnosno keramet ima ili Allah podari muadžizu kao poslaniku, on je u okviru Allahovog zakona koji glasi pomaganje poslaniku u njihovoj misiji, koji je iznad ovih dunjalučkih ustaljenih zakona. A i opet, znači, izašli su iz jednog Allahovog zakona u drugi Allahov zakon, koji je iznad njega. Ali se opet u okviru Allahovog zakona. Sad, ko bi, ovo namjerno napominjam, zato što neko može reći, pa dobro, mušrik, onaj koji kaže da je neko učinio keramet i da je time izašao iz kosmičkih Allahovih zakona, vezan iz ovaj svijet. Ne, on je izašao, nije mušrik, ali se pogrešno izrazio, to je taj je izašao iz jednog kosmičkog zakona u drugi, ali nije ustvrdio da je on totalno van Allahovog uređivanja i Allahovih kosmičko-kaderskih zakona. Ne neovisan od Allahov, bukvalno. Da ne bi se to pomiješalo, napominjem da kada se govori o minimumu vjerovanja u rububijet, misli se da samo Allah subhanahu wa ta'ala upravlja svime u širem smislu. Znači, niko ne može da izađe iz Allahovih kosmičko-kaderskih zakona u širem smislu. Već može iz jednog u drugi da pređe. Poput poslanika koji Allahovom dozvolom odstupi od određenog kosmičkog zakona za dunjaluk, ali je u okviru drugog Allahovog kosmičkog zakona, to je pomaganje poslanika kroz muadžizu u dostavljanju njihove misije narodima njihovim ili čovječanstvu. Tako da obrni okreni, on je u okviru Allahovih zakona i Allahovog uređivanja. Onaj ko bi ustvrdio da je totalno van Allahovog uređivanja i van svih Allahovih zakona, naravno on je mušrik. A onaj ko bi ustvrdio da on pored Allaha ili uz Allaha uređuje kosmos, on je također mušrik. I to je na minimumu u kojem nema, znači, opravdanje neznanja apsolutno i kojem je neznanje nevjerovanje samo po sebi. Međutim, može imati neko šubhu u nekom detalju, kao što navodi Ibn Temije, onog čovjeka koji je rekao da ga spale nakon smrti. Ibn Temije kaže, on je posumnjao u jedan detalj vezan za Allahovu moć. Ali ne u osnovu Allahove moći, to napominje, nije u osnovu Allaha, on je potvrđivao osnovu Allahove moći i osnovu sudnjega dana, ali jedan detalj vezan za Allahovu moć je posumnjao. On kaže, zbog toga nije bio nevjernik. Ali ovdje govorimo o osnovi. Znači, osnova vjerovanja u Allahovu moć, da Allah je svemoćan, da je Allah subhanahu wa ta'ala stvoritelj svega, istinski, posjednik svega istinski, apsolutni, i onaj koji upravlja svime u apsolutnom smislu i da niko ne može izaći, znači ovo je minimum. Neko može imati šubhu u nekom detalju, on ne izlazi iz vjere dok se nad njim ne uspostavi dokaz, mada zavisi koja vrsta detalja i to već za detaljnije razglabanje. Ali ovdje govorimo o onom minimumu. Dalje, vjerovanje u Allahu tauhid ili Allahu jednoću, u uluhijetu, minimum jeste da vjeruješ da samo Allah zaslužuje ibadet, to je broj 1. I da niko drugi ne zaslužuje ibadet, to znači u okviru ga je broj 1. Broj 2, da samo njemu se smije činiti ibadet, i broj 3, da samo njemu i činiš ibadet, znači ibadet, znači bukvalno onaj suštinski ibadet, što je stvarno ibadet, čisti ibadet, poput namaza, poput posta, poput prinošenja kurbana, žrtve i tako dalje. To je minimum. I naravno vjerovanje u neispravnost širka, to jest da bilo ko zaslužuje bilo kakav ibadet, i uklonjanju od upućivanja nekog ibadeta nekom drugom mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. U to spada, dakle, sažeto ili ono osnovno odricanje od širka i mušrika. Jer ne možeš smatrati ispravnim tauhid osim da se istovremeno odrekneš širka. Znači širk ili osnova širka, ja se odričemo njega. Nije ispravna ljubav prema tauhidu osim ukoliko istovremeno postoji mržnje prema suprotnosti tauhida. Znači mora da postoji i mržnje prema suprotnosti tauhida. To je prema širku. Ne mora da kaže ja poštujem širk. Onda kaže, ja poštujem to što Allah dao izbor ljudima na ovom svijetu da odaberu vjeru. Ali poštujem širk, ko što jedan reče, to ne smije nikako. Što kaže, ene ahtarimu hatta wathanijet al wathaniji. Poštujem čak i mnogobošca.
čovjek ako zna što je rekao, što znači to, čovjek izlazi iz vjere s tim riječima automatski. Da nema minimum odricanja od širka. A može se desiti da čovjek upadne u neki detalj vezan za širk. Bilo da je stvar oko koje se razilaze učenjaci ili veliki ili mali širk, ili je stvar neka je manje jasna, ne govorimo o tome se raspravljaju razni učenjaci. Međutim, kada je u pitanju osnova širka, čovjek mora minimalno da se odrekne, to je minimum odricanja ili kufru taguta. To znači da onaj koji smatra da drugi zaslužuje da mu se čini ibadet mimo Allaha, je mušrik automatski. Ili vjeruje da samo Allah zasluži ibadet, ali uputi taj ibadet nekom drugom. Znači stvar koja čisti ibadet. I cilja obožavanje toga nekog drugog, opet je mušrik automatski. Ili ne cilja njegovo obožavanje, već taj ibadet zove nečim drugim, nekim drugim imenom. To jest, mutekelimi, na primjer, kažu da ibadet se ne zove ibadetom, osim nakon što pripišeš tome nekome dio rububijeta. Pa ti sad nekom se klanjaš, putiš mu namaz, oni kažu to je haram, ali to nije ibadet jer ti smatraš da on nema nikakav udio u rububijetu. U tom slučaju čovjek se klanja nekom namaz, znači čisti al-ibadetul mahda. Oni ga ne nazivaju ibadetom i on misli da je učinio nešto nije ibadet, jer ga nazvao drugačije nekako, a u stvari je učinio čisti ibadet. Znači čisti ibadet, što su al-ibadatul mahda ili al-ibadatu li zatiha, au fi zatiha. Znači al-ibada li zatihi, li zati il-fi'l, li zatiha, li zati il-ibada. Poput namaza, poput posta, poput hadža, ta'abudat mahda, poput prinošenja kurbana i tako dalje. To je čisti ibadet. I tu ne može biti opravdavanje neznanja, ma kako on to zvao. Jer je srušio minimum tauhida. A to je upućivanje čistog ibadeta Allah subhanahu wa ta'ala. Četvrti nivo jeste ono oko čega se razilazi kada nešto nije čisti ibadet samo po sebi, već se radi o dijelu koje postaje ibadet zbog vanjskih faktora. Poput traženja pomoći, pored kabura i nečijeg. Traženje pomoći samo po sebi nije ibadet. I opis tog dijela ibadetom zavisi od vanjskog faktora, a to je od toga od koga se traži. Dok one prve vrste, oni su ibadet sami po sebi. Njihova se priroda ne mijenja. Zove se ibadetom ili obožavanjem, ma kome se uputio. Zato što je to ibadet samo po sebi. Ovo drugo nije ibadet samo po sebi, već ukoliko neko živ, ono je halal, čim umre, ono se pretvara u nešto drugo. Znači, nije ibadet samo po sebi, već mijenja svoj karakter shodno vanjskim faktorima. U tom slučaju se razilaze da li se na njega spušta propis kufra, da se ne spušta, ili mora da se, znači, uspostavi dokaz, tako dalje. Čak u to su upali mnogi učenjaci kasnije. Znači, to je istighatha bil amwat i tako dalje. Mada tu ima neki detalja, ali ovo je pod uslovom da bi, mislim, pod teoretski, hipotetički rečeno, kad bi neko tražio pomoć od nekog što je umro pored njegovog kabura, ali to tumači kao ne, znači bez onog srčanog ta'abuda ili hušua, bez skrušenosti, bez poniznosti i tako dalje, nego kod živog što traži nešto. Zato što pravi analogiju na živog. Jer zbog nekih hadisa koji kažu da poslanici klanjaju u kaborima ili da Allah ima svoje meleke koji pomažu onima koji zalute i tako dalje, koje neki ocenjuju kao dobri hadisi. Al muhim, neko može zbog toga imati šubhu između onoga živog i mrtvoga, a ne čini djelo koje je samo po sebi ibadet, već je postalo ibadet zbog toga što mu je on u tom trenutku, kada znači umro, pripisao indirektno izlazak iz Allahovih kosmičkih zakona koji važe za tu vrstu stvorenja, a to su mrtvaci, i pripisao, znači opisao ga svojstvima živoga. Znači to je stvar, to je djelo koje živom kad ga uputiš. Al-Hayy al-Qadir al-Hadi, znači neko može ti pomogne. Ono nije ibadet nego je halal. Čim on umre, strefi ga srčani udar, on umre,
automatski postaje širk. Međutim, li gajrihi, to je radi vanjskih faktora, a ne samo po sebi. Zbog toga imaju šube oko toga dijela konkretnog. Neki navodi tu i traženje šefata. Upravo zbog toga što je to stvar koja nije ta'abudun mahd, čisti ibadet sam po sebi, koji ne mijenja nikad svoj karakter. Već mijenja svoj karakter na osnovu vanjskih faktora. I ovdje sam pitao šeha Abdullah al-Qarnija, autora poznatog dijela Dawabitu tekfir inda ahli sunna. I on je potvrdio to. I rekao da upravo oko ovog zadnjeg mesela oko koje se lome koplje, tako reći, znači oko koje raspravljaju učenjaci, ili se pravda neznanja, ili se nepravda neznanja. Tako da upravo taj dio može da se stavi u detaljno poznavanje tauhida i priznavanje tauhida. Dok ova prve tri, da smatra da samo Allah zaslužuje da obožava. To je već rububijet, polako prelazi u uluhijet. Da samo Allah upućuješ obožavanje. Znači znaš svesno da je to obožavanje, nazivaš ga obožavanje i samo ga njemu upućuješ. Da samo Allah upućuješ i sve ono što je čisto obožavanje, makar ga ne naziva tako, ili makar ne zna da se tako zove, ali spada u čisti ta'abud, čisti ibadet. Radili smo namaz, post, radili smo prinošenje kurbane i tako dalje. A što se tiče četvrtog nivoa, potraženja nečega, tu već se uzimaju u obzir drugi faktori i tu možemo da stavimo u detaljno potvrđivanje tauhida. Poput nekih vrsta tebarruka i poput nekih vrsta istighathe. I oko toga se učenjaci raspravljaju kada govore da li postoji opravdanje neznanja, pa neki kažu u tome se opravdava neznanje, neki kažu ne, on je počinao širk, on je izašao iz vere i tako dalje. Uglavnom, taj četvrti nivo nisam spomenuo u minimuma tauhidul uluhijeta, upravo zbog toga što se baš oko njega lome koplja kada je pitanje spuštanje propisa na pojedinca. Dok ove prva tri, to je automatski čovjek nevjernik bez ikakve sumnje i bez toga nema kufra u taguta, to je bez odricanja od osnove širka. Osnove, znači pridruživanje nečega Allahu subhanahu wa ta'ala u rububijetu ili uluhijetu ili u njegovom savršenstvu nema tauhida i nema kufra taguta. A osnova odricanja od nevjernika jeste da smatraš da svako ko nije na Allaha vjeri, na pogrešno vjeri. A sad kako se taj neko naziva u šerijatskoj terminologiji, na arapskom jeziku, je to kafir ili je to sabi i ne znam ti kako, to već spada u detaljno potvrđivanje, to jest odricanje od kufra i mušrika. I oko toga se može čovjek raspravljati ili imati neku grešku bez da izađe odmah iz vjere. To je već dio kufra u tagute koji spada u potpunost kufra u taguta, a to je da s njih nazoveš kafirim kako je Allah nazvao. A znači, recimo, ti tek si primio islam, nemaš pojma kako je Allah nazvao. Kafir, recimo, znači u arapskom jeziku zemljoradnik ili onaj koji pokriva nešto. Znači, ti, ako bismo rekli da je ovo osnova vjere ili dio asludina, onda bismo morali da ubacimo u asludin bez kojeg nema tauhida i da znaš šta određeni arapski termin znači u šarijatskom terminološkom značenju. Što nikad niko nije rekao osim današnjih haridžija. Dakle, minimum odricanja od mušrika koji se spominje u govoru uleme, i to je taj suštinski tekfir koji možemo nazvati suštinskim tekfirom, jeste da smatra da svako ko nije na Allaha vjeri, on je na pogrešnoj vjeri. Svako ko nije na islamu, on je u zabludi. Kako se zove ta zabluda? To zove širk, to zove tamo neko drugo ime na arapskom jeziku. To je već sljedeći korak. Ti si već ostvario kufru taguta, ali sljedeći korak jeste da saznaš kako se zove tako dalje. To je sljedeći korak. Ali bez tog sljedećeg koraka može da postaneš musliman. Što da govorimo svo vrijeme o stvarima koji su minimuma, bez kojih ne možeš biti musliman i s kojima ili koje ti trebaju kao minimum da bi postao musliman.
Nadam se da je jasno, mislim, ono, mi nije baš jasno, kad se prvi put slušali, inša Allah vremenom, će to da se skocka sve lijepo. Ovo je mnogo bitno da se shvati zato što ljudi miješaju pojmove i onda kad kaže kufru tagut ili kaže tekfir, onda on buhvati tu i suštinski, formalni, i ubaci i poznavanje arapskih termina, i ne samo arapskih termina, nego terminološkog značenja tih termina, šerijetskog terminološkog značenja. Primjer toga jeste hadis koji govori o kod Buhari ili kod Buhari muslima, koji govori o plemenu koji je primilo islam, nije znalo da se islam zove islam. Ona je primilo vjeru onu koju poziva Muhammed. I kad je Halid ibn Walid naišao na njih, oni su rekli saba'na, saba'na. A to znači promijenili smo vjeru, a nisu znali da se zove islam. I on je mislio da nisu muslimani i napao ih je, poubijao je dosta njih i poslanik sallallahu alejhi ve sellem se odrekao tog djela i rekao Allahumma inni abra'u ilejke mimma sana'a Khalid. Allahu, ja ti se ja sam čist, ja ti se utječem od onoga, ja čist sam od onoga što radio Halid. To jest pobio muslimane, samo zato što nisu znali kako se kaže islam, da kažu mi smo muslimani, eslemna, kako su govorili, saba'na, promijenili smo vjeru. Tako da oni nisu znali kako se zove islam, a kamo da znaju kako se zove onaj koji nije u toj novoj vjeri. To jest kako se zove u šarijetu. U našem šarijetu on se zove kafir. Onaj koji obožava neko drugo se zove mušrik. Ali oni nisu znali kako se zove musliman, to jest kako se zove onaj koji je na pravoj vjeri, a kamo da znaju kako se zove onaj koji je na suprotnoj, na drugoj vjeri. Pored toga su bili muslimani jer su suštinski primili vjeru. Ali trebali su nakon toga da se znaju kako se zove pa da potvrde. Onaj koji se zna pa potvrdi, on je učinio korak dalje. Onaj koji se zna pa porekne, on se ponovno vrati unazad i poništi onu osnovu kufru tagut. O čemu ćemo drugi put govoriti kada bude detaljniji govor o tome. Znači, kufru tagut jeste da vjeruješ da sve mimo Allah subhanahu wa ta'ala nema ni udjela u rububijetu, ono što smo naveli malo prije. Znači, ništa od toga ne stvara istinski, nego samo mijenja iz formu u formu, opet u okviru Allaha i kosmičkih zakona. Da ništa od toga istinski ne posjeduje sve, ne izlazi iz Allahovog posjeda ili posjedstva, i da ništa od toga ne upravlja kosmosom ili svim stvorenjima, ili da je neovisno od Allaha. Da li su Mu'tezile mušrici u osnovi, zato što kažu da naša djela nisu Allahovo stvorenje, da su van Allahovog stvaranja i van Allahove volje, to je već detalj. Oni potvrđuju u osnovu, a to je da samo Allah istinski posjeduje, upravlja i da samo Allah subhanahu wa ta'ala istinski stvara. Međutim, kad su pitanja čovjekova djela, to su imali šubu, pa su rekli da Allah ne stvara čovjekova djela. Što je kufr. Međutim, tu ima šubha, imaju svoje objašnjenje i zbog toga i nisu automatski tekfiri. Jako su tekfiri učenjaci, ali ne automatski. Nego nakon uspostave dokaze. To jeste kufr. Zato što oni posjedovali osnovu vjerovanja u Allah subhanahu wa ta'ala, stvaranje i posjedovanje i upravljanje, ali kod ovog detalja su zglajzali, u smislu imali su šubhu. Isto kao onaj čovjek je rekao, ako Allah bude mogao da me proživi na sudnjem danu nakon što me pospete kao pepeo, onda neka radi sa mnom što hoće. Znači on je imao osnovu vjerovanja, uopšteno vjerovanje u Allahovu svemoć. Ko bi rekao da Allah nije svemoćan, on bi bio mušrik automatski. Ali ko kaže Allah je svemoćan, ali ima oko nekog detalja, nije ni svjestan da njegova šubha oko tog detalja se suprotstavlja onoj osnovnoj potvrdi koju je potvrdio, onda tu se može razgovarati oko opravdanja neznanja. Znači mora se razdvojiti između osnove vjerovanja u nešto i opšteg vjerovanja u nešto ili sažetog vjerovanja u nešto i vjerovanja u svaki detalj toga nečega ili koji ulazi u to nešto. Jer neka čovjek nije svjestan to nešto, a neki detalj ulazi u ono što je uopšteno potvrdio, jer nije svjestan da njegova šubha u tom detalju je u stvari šubha u onu osnovu. I onda se tu može desiti problem.
tu se uspostavlja dokaz. Dok neko bi rekao, ja u osnovi, uopšteno, ne vjerujem da je Allah stvoritelj svega, da Allah posjeduje sve i da Allah upravlja svime, onda je on mušrik automatski. Ili ko bi rekao da Allah smatala zaslužuje da bude obožavan, ali poneko mimo njega zaslužuje zato što ga Allah voli, pa da nas približi Allahu, kao što su govorili arapski mušrici, on je također mušrik odmah. Ili ne zaslužuje, ali ipak mu ja za svaki slučaj uputim po neki ibadet, također, znači u slučaju da bi, ako ga Allah prihvati kao šefadžiju, da se zalaže za mene, također je mušrik odmah. Ili ne zaslužuje, ja ga ne obožavam, ali ja mu se klanjam, ali to nije ibadet zato što namaz bez pripisivanja rububijeta se ne zove ibadetom, također je mušrik, automatski. Ali, ukoliko kaže, ja smatram da niko mimo Allah ne zaslužuje ibadet, nikog ne obožavam, niti išta od čistih ibadeta upućujem nekom mimo Allah subhanahu wa ta'ala. Ali tražim pomoć ponekad od toga poslanika, jer on živ u Kabulu to klanja i on, kao što je bilo dozvoljeno da ga tražimo njega dok je bio živ, također dozvoljeno tražimo njega i sada kad je još živli, da kažem, oslobođen okova, analogno onome u životu, to nije širk, jer ja to pored njegovog kabura radim. I on, kada ja to od njega tražim, on ide kod Allah i zauzima se za mene da mi Allah to ispuni. Znači, on njemu Allah, ja kažem da Allah to njemu dozvoli, a ne da on to neovisno od Allaha radi. To jeste širk. Znači, kad bi ovako rekao, to je on činio širk, ali je to detalj oko kojeg se lome koplja da li je mušrik ili nije automatski ili postaje mušrik nakon što se na njemu postavi dokaz. Dok ovi današnji mušrici sufijski koji kažu Mededija Rifa'i, Mededija Desuqi, znači on iz Bosne poziva tamo Rifa'i u arapski svijet koji je umro prije 1000 godina da mu pomogne, pomoć u Abdulkadire, pomozi mi ti taj, pomozi mi ti taj. To su klasični mušrici, automatski, bez ikakve uspostave dokaza. Iako ima i današnji neki murđija koji njih opravdavaju. Ili čak jedan dole braće kad su bili studirali u Siriji, klanjali s jednim tamo šehom i on u dovi na vitru uči kunu dovu i doziva poslanika i kaže: Allah poslaniče, ti se uzima, znači dovu sred namaza, uzimaj se za nas. Allah poslaniče, izliječi nas. Allah poslaniče i tako dalje. On je mušrik automatski. On je čisti ibadet, čista dova koja je ibadet, čista samo po sebi, to još u namazu. Plus što nije pored kabura, nego pripisuje i dio rububijeta. Automatski je ibadet to bio koji ga je izveo iz vjere automatski. Dok onaj koji kaže na navedeni način, stane pred njegovog kabura, kaže: od njega tražim isto što tražimo od živog. Ako ti Allah dozvoli, pomogni mi, u smislu, a tim cilja, da on ode kod Allah, da moli Allah da mu pomogne, tu se razilaze učenjaci da li se njega spušta propis kao na pojedince ili ne. Da li ima opravdanje ta'wil ili ne. Kad se vratim kroz istoriju, nema li broj učenjaka smatra dozvoljenost ovoga. U to već arijskih, madridijskih, Subki, Sujuti, Ibn Hajar al-Haytami, Ramli, Ibn Hajar al-Maliki, As-Safarini, mnogi sa različitim ta'wilatima. Neki po time ciljaju dovu Allahu da zauzme, da ga učini šefadžijom kod Allah, znači indirektno. Kaže, ja kad kažem stagisuk, ja po time ciljam da Allah subhanahu wa ta'ala, da ja molim Allah time da on učini njega šefadžijom za mene kod sebe, to je kod Allaha, da mi Allah pomogne. Tako da on suštinski, on je riječima izgovorio širk, ali suštinski on nije ciljao širk. Ima ta vrsta, ima druga vrsta koja ne, koja kaže ja tražim od njega, ali ne on to da radi mimo Allaha, nego da on ode kod Allah, da se moli, da Allah dozvoli da on meni pomogne. Ovo je veći širk od toga prvoga, koji je verbalni širk. Međutim, oko toga se lome koplje da li je mušrik automatski ili se uspostavlja dokaz na njega. Tufi, ima mnogi učenjaci koji su upali u ove stvari, koji su vrlo opasne, ali oko toga da li su oni pojedinačno mušrici se raspravljaju učenjaci
koje govore o ovim propisima. Uglavnom je samo primjer razlike između osnove vjerovanja u Allahu uluhijet i detalja vezani za to. I do kojeg stepena spada u osnovu vjerovanja u Allahu uluhijet, a koje detalje spadaju u predmet polemike. Također traženje šefata od nekog pored njegovog kabura. Neki šehovi kažu te mali širk, neki šehovi kažu te veliki širk i oko toga se razilaze da li se njega spušta kufr kao na pojedinca. U ovo su pali još mnogi drugi učenjaci mimo onih koji sam naveo za prethodno veću vrstu širka. Međutim, onaj koji iz Bosne traži pomoć od nekog mrtvaca u Africi, taj je bez sumnje mušrik automatski. Ili traži namazu, kao što su rade neki iz Sirije. To je bilo prije 15 godina kad su naši studenti išli u Siriju nekada, pa mi tako zaglavili kod ponekog na namaz i čuli sve i svašta. Primjer od primjera širka u rububijetu jeste što je turski poznati vjerski autoritet spominje na jednom njegovom predavanju, kaže, kad sam bio u avionu, desile se turbulencije i ja molim Allah, ono ništa. Ja molim onoga pira, sejida, jednog što je umro tamo njihov neki šejh, što je dan umro, onda se sve smiri. Kaže, ne, možda direktno kod Allaha, moraš preko posrednika, ko si ti tako prljav sa grijezima, ideš kod Allaha. Znači, njih u avionu je spasio tamo neki mrtvac, u tamo nekoj zemlji gdje je ukopan. I taj čovjek mušrik automatski u rububijetu, i uluhijetu, i esma, o sifat. I ako on kaže, taj mrtvac to ne radi, neovisno od Allaha, on je postao mušrik automatski. I u rububijetu, i uluhijetu, i esma, o sifat. Jer je tome priključio i poniznost, i skrušenost, čisto ono dovu, znači ispunio sve šartove dove. Plus u rububijet što je prilično jasan i pečatljiv. Znači mi traži njega kao neko ko traži od živog. Tako da ovdje, a takvih ima dosta, tu nije učinio minimum tauhida, nije stvari minimum tauhida, niti minimum odricanja od širka i mušrika. Mislim, od mušrika nikako, od širka pogotovo. Sad, šta je to što je nama danas prisutno i što ruši minimum tauhida, odnosno onaj dio koji se tiče odricanja širka i mušrika, minimum, onaj suštinski tekfir. Hajde, ne nazivaš ga tako kafirom ili ne znaš da imaš neku šubu, ali minimum koji odricanje od mušrika u današnjem vremenu, kojeg nisu stvarili mnogi ljudi, jeste da smatraju da su sve vjere putevi koji vode Allahu ispravne na svoj način. Da su prihvatljive kod Allaha. Čak i da su neispravne, ali su prihvatljive kod Allaha. Takav nije učinio minimum odricanja od svega mimo Allah subhanahu wa ta'ala i nije ispunio minimum odricanja od širka, jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko vjeruje u Allaha wa kafara bima yu'badu min dunihi, i uzne vjeruje u sve ono što se obožava mimo njega, taj je vjernik. A ovi koji kažu da sve vjere vode ka Allahu, da su sve vjere prihvatljive, makar neki bili izmijenjene, iskrivljene, da su prihvatljive kod Allaha, a kamo da neko kaže da je istina, nije govori neko kaže da su istina. Da su to stvari samo različite silice kroz koje prolazi ista svjetlost. Ko su govorili panteisti, Džalaluddin Rumi, ne znam ti, Ibn Arabi i tako dalje. To nije govori, naravno. Međutim, malo blaži koji ne vjeruju to, vjeruju da su iskrivljene, ali su sve prihvaćene kod Allaha. Da nije ispunio minimum odricanja od svih vjera mimo Allaha, da je minimum odricanja od širka i mušrika. I kaže još treći stepen neodricanja od mušrika, kaže još da svi oni koji pripadaju drugim vjerama mogu stići do Allaha kroz te vjere, također je kafir automatski. A onaj koji kaže tom vjerom se ne stiže do Allaha. Međutim, ja ga ne zovem kafirom jer ga Allah nazvao Ahlul Kitab.
on ima šubhu oko toga da li ga Allah nazvao kafir. Kod ovog počinje kufr. To sam čak slušao nekih davno selefijskih, koji su tek bili počeli sa selefizmom. Da, ja u Americi, kad kaže, ne, nisu svi kršćani kufar. Not all the Christians are kufar. Only those that know the truth and then deny it. Sve samo oni kršćani koji znaju istinu pa poreknu, oni su kafiri, jer kafir znači, onda se vraća na jezičko značenje kafira. Kafir znači da nešto pokriješ, min kefera, znači cover, znači pokriti nešto, znači onaj koji zna istinu pa je odbije ili pokrije, on je kafir, tako dalje. I on je ovim govorom nesvjesno učinio kufur. Ali on se ne veže za osnovu odricanja od kafira. On se drži njihove vjere i njih znači smatra na zabludi i neispravno vjeri. Ali nije im dao pravo ime kojim je šerijat dao, jer ima šubhu oko toga. On će postati kafir samo ukoliko ustraje na tome nakon uspostave dokaza nad njim. Jer on je suštinski protekfirao, ali ne formalno. Zato što je ovo je kufar, zato što u sebi sadrži tekzib, utjerivanje Allahu laž, ali indirektno, ne direktno. Jer on ne zna i nije svjesno da je Allah u Kur'anu naziva kafirima svije. Kafirima. I u sunnetu tako dalje. Tako da to imaju stepeni. Onaj koji smatra da su sve vjere neispravne i da svako ko je na nečemu mimo islama je na zabludi, on je ispunio suštinski tekfir. Makar ne znam kako se oni zovu u šarijetu. I on može postati musliman. Međutim, koliko kaže da oni nisu kafiri, on je učinio kufr, ali je vezan za detalj. Ne za osnovu, za detalj, a to je da ne zna kako je Allah nazvao u našem šarijetu, kako im je terminološko širatsko ime, i na njim on se tekfiri. Ne kaže se, on nije protekvirao kafira, sam je kafir. Ne, on se ne tekfiri zato što ima ovu osnovu, već se nad njim uspostavlja dokaz, to je pojašnjavamo se. Pa ako bi dalje ostao na tome, nakon pojašnjenja, onda bi to već značilo direktno utjerivanje Allahu laži, već bi bio kafir. Zatim, onaj koji nije ispunio ovaj minimum, bilo da smatra da su vjere ispravne, kao što su smatrali razni sufijski autoriteti kroz istoriju, koji kažu da su to sve sjelice kroz koje struji ista svjetlost, ili ne smatra da su ispravne, ali smatra da vode ka Allahu i prihvatljive su, u smislu Allah će im tolerisati te vjere i prihvate od njih ibadete te mušičke, ili ne smatra to, ali kaže da je to put ka džennetu, neispravne su, Allah će ne prihvata to od njih, ali će se ipak smilovati, jer je bitno da su ljudi, oni nisu ostvarili minimum odricanja od kafira i kufra, minimum kufra u taguta, i oni su kafiri, automatski. Ili kaže, mi ćemo na sudnjem danu tek da vidimo ko je bio pravo. To je kafir automatski. To je kafir automatski. Nije ispunio minimum kufra u taguta. A onaj koji kaže, sve to batil, svi su oni u zabludi, ali oni koji su iz injata kafiri, oni su kafiri, a oni koji nisu, njih nazivamo samo ahlul kitab, a ne kafir, taj se zapetljio, ne zna šta priča, ali se ne tekfiri odmah. Na njim se uspostavlja dokaz. A totalno druga mesela mimo ove jeste šta je sa ljudima do kojih nije došao islam uopšte, s tim da ih ne smatramo i muslimanima. Da li će da idu u pravu vatru ili će da budu iskušani na sudnjem danu. Tu ima 3 mišljenja, poznata. Šejhul Islam kaže da je najjače mišljenje da će oni, zajedno sa onim ludacima i malo nemili sa djecom, biti iskušani na sudnjem danu, pa ako prođe taj ispit, on bi prošao ispit na ovom svijetu, koga ne prođe, on ide u vatru. To je skroz druga mesela. Nema veze sa ovim čemu pričamo. Mislim, nema direktne veze. Tako da, tu se mora razdvojiti. Također, onaj koji stane u saf nevjernika u borbi protiv muslimana, vratno na bojnom polju, bez prisile, ili radi bilo koje drugo djelo kojim direktno pomaže obaranje islama,
obaranje islama i postavljanje drugog sistema mimo islamskog sistema, taj je kafir odmah. I on se tretira kao kafir. Bilo da to radi iz ubeđenja, ili to radi što je to njegov narod protiv nekog drugog naroda, ili ne znam ti iz kojeg radi, ili zbog para. Jer on nije ostvario minimalno sažeto uopšteno odricanje od kufra i kafira. I tu se ne uslovljava da on to radi zato što voli kufr ili što mrazi islam. Može čovjek da voli islam, ali on ratuje zajedno sa njima protiv muslimana, bivaći protiv muslimana, znači obara islamski sistem i uspostavlja nevjernički i time se nije odrekao nevjernika i nije ostvario minimum lojalnosti islamu i muslimanima. Ili minimum odricanja ili baraeta od nevjerstva i nevjernika. Jer on direktno učestvuje u uspostavi kufra i obaranju islama kao sistema. Direktno učestvuje. Ne govori se to onima koji indirektno ili nisu svjesni, recimo neko daje pare ili smatra da poput onog, kako se zove, špijuna, koji smatra da ne može ni na koji način da kafir našteti muslimanima, pa mu dade neku informaciju radi para. Ako ja može, koja bi njemu poslužila protiv muslimana. Ali on nije svjestan da mu služi protiv muslimana. Znači ubeđen da ne može to muslimanima ništa. Tu se može raspraviti oko njega. I on nije kafir odmah. Međutim, i na njega se odnosi konsenzus koji se prenosi od mnogo učenjaka i prvih generacija koji kažu da je špijun musliman dok se ne uspostavi dokaz tako dalje. Ili da se špijun ne ubija odmah ili tako dalje. Misle na ovog koji smatra da nikako ne šteti on muslimanima i ne vodi obaranju islamskog sistema i islama i postavljanja kufra. Dok neko stane u saf, znači ratuje direktno, to nema šta da ima šubu. Znači ratuješ direktno sa njim protiv muslimana. I to nema šta da se uslovljava srčano vjerovanje, da želim, da li ako želi, kao što neki kažu, ako želi da pomogne kufr, onda je kafir, ako ne želi nego zbog nekog drugog razloga, onda nije. Ne, taj je kafir odmah. Jer u ovom stane u saf njihov, znači u ratu, protiv da obori, imamo na primjer hilafet, ko što je nekad bilo kompletan, ko što je bilo recimo u vrijeme Abasija ili Emevija ili u vrijeme pravednih halifa, i neko dođe sa Vizanticima i bori se s njima u saf zato što je to njegov narod. Direktno se bori. Da nema šubhu, jer njegovo djelo je direktno. Znači nije šubha, to je direktno. Za razliku od recimo Hatiba, onoga sahaba koji je poslao pismo mušicima u Mekki, a sam se kleo pred poslanikom, ja sam bio ubeđen da oni ne mogu ništa naštetiti muslimanima i da oni ni na koji način ne mogu naštetiti poslaniku, jer je Allah obećao poslaniku pobjedu. Znači, nije isto. Onda mu je rekao munafik, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sačekaj. I pitao ga za razlog. Zato što u toj situaciji može imati šubhu da on stvari ne obara islamski sistem i islamsko društvo, već da ima korist bez da šteti muslimani. Znači bez da obori islamski sistem. Tako da te situacije mora razdvojiti, jer nerazdvajanje situacija, jako ovo recimo možda nije za neki početnički nivo, ali zbog postojanja mnogo šubhi na ovom terenu, pogotovo na našem jeziku, moram spomenuti ove stvari da bi se razdvojile situacije koje su različite, a spojile one koje su iste. Jer mnogi ljudi spajaju situacije koje su različite, a razdvajaju one koje su iste, i onda upadaju u problem. Ili tekfira kog ne treba, ili ne tekfira kog treba. I onda tu nastaje haos. Zbog toga moramo razdvojiti između ovih situacija da ne bi upali ni lijevo ni desno, niti u murdžizam ili irđa, niti u haridžizam. Znači, da budemo na ahli sunnetu. Da razdvajamo među minimuma i dodatnih stvari. Nadam se da je ovo jasno. Jako je malo komplikovano, ali opet treba se vratiti ponovo, a i prihvatam pitanje na ovu temu, zato što je komplikovano. Malo, mislim, možda za nekog ko prvi put čuje. Ovo što je bilo navedeno, bilo je vezano za
Tauhid rububije, minimum tauhid rububijeta i uluhijeta. Što se tiče tauhida isma i sifat, minimum vjerovanja u Allahove imena i svojstva jeste da uopšteno vjeruje čovjek da je samo Allah apsolutno savršen i apsolutno čist od svih manjkavosti i da niko ne zaslužuje neko od njegovih imena, da niko u istinski ne zaslužuje neko od njegovih imena, niti posjeduje neko od njegovih savršenih svojstava. To jest, možemo čovjeka nazvati Rahim, da je milostivi, ali on to ime ne zaslužuje u apsolutnom smislu. Zato navodim ovo u apsolutnom smislu, jer ne posjeduje apsolutnu milost koja nema manjkavosti. Ne zaslužuje u relativnom smislu, jer posjeduje relativnu, ograničenu i manjkavu milost koja je svojstvena čovjeku kao stvorenju. Također, znači uopšteno vjerovanje da niko ne zaslužuje neko od njegovih ili ne posjeduje neko od njegovih savršenih svojstava, ne znači da ne posjeduje to svojstvo koje se tako zove, ali svojstvo ne čovjeku, poput milosti. Može da ima milost, ali je ta milost ograničena i relativna, nije apsolutna i bez manjkavosti. Tako da ovdje govorimo o vjerovanju u Allahovo savršenstvo, to jest vjerovanje u Allahovu jedinstvenost, u njegovim imenima i svojstvima, znači minimumu, jeste uopšteno vjerovanje, sažeto, osnovno vjerovanje, da je samo Allah apsolutno savršeni i da niko mimo njega nije apsolutno savršeni i da niko ne zaslužuje jedno njegovih imena u apsolutnom smislu, niti ima jedno od njegovih savršenih svojstava. Ko bi rekao da Allah manjka, krnjav, on je kafir odmah. Ko bi rekao da je on poput Allaha, bilo kojem svojstvu, on je kafir odmah. Automatski. A kad su pitanje neki detalji, poput širka Mu'tazila koji kažu da ljudi stvaraju svoja djela i da Allah ne stvara zbog šubhe koju imaju, u smislu, mi ako kažemo da Allah stvara zlo, onda znači da Allah nije dobar i tako dalje, to je šubha koju imaju, o čemu ćemo išla govoriti u poglavlju o kaderu, tu se uspostavlja dokaz nad njima, tako onda se tekfire. Ovo što smo govorili ovih sat vremena vezano je za minimum vjerovanja, prvo vezano za osnove islamske akide, onda za minimum vjerovanja u Allaha i minimum kufra u taguta. Ovo je bitno da se shvati, jer mnogi idu lijevo i desno ili ne shvate nešto kao što je rečeno i onda ili odu u mordžizam, ili odu u tekfirizam i haridžizam i tako dalje, ili tekfire kog ne treba, ili ne tekfire kog treba. Znači da govorimo u osnovama, u temeljima, ko vjeruje sad ovako uopšteno ovo što sam govorio, taj nema šta da brine. Bez da se bavi sad pojedincima, ljudima i tako dalje. Znači, ko vjeruje ovako uopšteno, što sam rekao, što smo spomenuli, taj nema šta da brine. Naravno, ukoliko sazna nešto novo, naravno, ako ima dokaza, to treba da vjeruje u to. Znači, ko sazna da je Allah kršćana nazvao kafirima, mora da vjeruje da su kafiri. Ukoliko ne vjeruje da su kafiri, automatski izlazi iz vjere. Nakon što je saznao da je Allah tako nazvao, jer je utjerao Allahu la, što je, znači, druga tema. Dakle, ovo je bitna tema i mi smo počeli da objašnjavamo što je minimum vjerovanja u Allaha, tako ćemo govoriti za druge oblasti, meleki, poslanike i tako dalje. I kako se stvaruje minimum imana u to i minimum ljubavi prema tome i minimum suprotnosti, minimum odricanja onoga što je suprotno navedeno. Možda treba nešto da se ponovi nekoliko puta, da se lijepo to skocka, ali je mnogo bitno i spašava od mnogih novotarija na ovom polju i mnogih sekti. Bi iznillahi ta'ala. Znači poslati to u PDF-u i Wordu ko želi da obnovi. Haza wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.